Dobro vam večer, ja sam Aida Spahić. Dobro večer, ja sam Rasim Pavica, ovo su vijesti dana. Tragedija u rudniku mrkog uglja Kakanj, poginula 4 rudara, 2 povrijeđena, drvene podgrade pukle na 105 metara dubine. Nakon uvredljivih poruka novinarima RTRS-a od strane ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića, danas stižu osude sa svih strana. Historijski dan, iranski parlament usvojio nuklearni sporazum. U nesreći koja se dogodila u jami Begići i Bištani rudnika mrkog uglja Kakanj poginula su 4 rudara. Muhamed Sarač, Nermin Musija, Mijo Stojičić i Sejad Gađun. U trenutku nesreće za vrijeme treće smjene u rudniku je bilo 28 rudara, a tijela stradalih izvučena su i prebačena u gradska groblja Visoko. Preživjeli rudari bezbjedno su napustili rudnik i izašli vani. Federalni rudarski inspektor Ferid Osmanović na konferenciji za medije održanoj u direkciji rudnika mrkog uglja Kakanj nakon nesreće u jami Begići i Bištrani u kojoj su poginula 4, a povrijeđena 2 rudara potvrdio je da je do ove nesreće došlo zbog zarušavanja materijala iz krovine. Istakao je da se nesreća dogodila na oko 105 metara dubine od površine zemlje. Podsjetio je da se u jami u tom trenutku nalazilo 28 rudara. U jednom trenutku nakon iznenadnog odvajanja neposredne krovine došlo je do zarušavanja kamena direktno na radnike koji su se nalazili na tom radilištu. Osmanović ističe da jama trenutno ne radi, a Federalna rudarska inspekcija zajedno sa dežurnim tužiteljem tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona provodi istražne radnje na utvrđivanju uzroka i okolnosti koje su dovele do ove teške rudarske nesreće. Kasim Alajbegović, VD direktora rudnika mrkog uglja Kakanj, kojem je danas drugi radni dan na ovoj funkciji, kazao je da je ono što je nažalost prateća pojava rudarskog posla, rudarska nesreća. Desilo se u jami koja nije eksploataciona. Desilo se dakle pored glavnog transportnog hodnika kod izrade ne prve već treće komore za smještaj trafostanice. Premijer Federacije Fadil Novalić podsjetio je da su danas izgubljena 4 dragocjena života. Ja još jednom želim izraziti iskreno saučešće porodicama, a istovremeno i saučešće svim kolegama, svim dakle uposlenicima rudnika Kaka. Novalić je kazao da se nesreća dogodila u zoni komunikacije relativno ustabiljenog dijela jame, izvan zone kopanja, ali je odnijela 4 života. VD generalnog direktora javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, Bajazit Jašarević, također je uputio saučešće porodicama stradalih rudara. Bez investiranja u rudnike zaustavila bi se ozbiljna proizvodnja energije. Pri tome želim da istaknem da je pitanje sigurnosti u rudnicima centralno pitanje i da pitanje sigurnosti rješavamo mimo ovih procedura, dakle po hitnom postupku. U trenutku nesreće u jami Begići Bištrani rudnika mrkog uglja Kakanj, koja se dogodila sinoć sati za ponoći, a u kojoj su smrtno stradala 4 rudara, nalazilo se 28 rudara. Jama Begići Bištrani u pogonu Haljinići rudnika mrkog uglja Kakanj otvorena je nešto prije više od 2 godine. Na novu jamu u okviru rudnika Kakanj čekalo se više od 5 desetljeća. Otvaranje je opisano kao historijsko za BH rudarstvo i Elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Mladen Ivanić susreo se danas s ambasadoricom Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack, ambasadoricom Francuske Claire Bodoni i ambasadorom Njemačke u Bosni i Hercegovini Christianom Helbachom. Tokom sastanka je razgovarano o političkim prilikama u Bosni i Hercegovini i regiji, najavljenom referendumu o pravosuđu u Republici Srpskoj, kao i aktivnostima vezanim za obilježavanje 20. godišnjice od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. U tom kontekstu, a u vezi sa najavljenim referendumom u Republici Srpskoj, ponovljena je zabrinutost iskazana u zaključcima Vijeća za vanjske poslove Europske unije zbog utjecaja koji on može imati po dalji napredak Bosne i Hercegovine na putu ka punopravnom članstvu u Europsku uniju. Sagovornici su se saglasili da je brzina provođenja mjera od velikog značaja za kredibilitet aplikacije Bosne i Hercegovine za članstvo u Europsku uniju, čije je podnošenje planirano za kraj ove godine. Time bi za Bosnu i Hercegovinu bile otvorene nove mogućnosti za pristupanje europskim fondovima.
Dragan Mektić, ministar sigurnosti u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, jučer je na preskonferenciji odbacio optužbe da je on dao nalog za tajno snimanje osuđenog biznismena Mileta Radišića, koji je pobjegao u Srbiju kako bi izbjegao izdržavanje zatvorske kazne u Banjoj Luci. Mektić je potom na vrlo uvredljiv način govorio o novinarima Radio Televizije Republika Srpska i njihovim porodicama, uključujući i djecu novinara. Uslijedile su brojne reakcije, ali prvo poslušajmo šta je ministar Mektić rekao. Pazite, ja volio tog novinara, ne znam ko je to, to čuo sam neka se bavi time, neka Nada Veletić, eto, ne znam je ovaj ko je to, eto je Nada, i da ona ima zadatak i mene ovaj, da kompromituje i tako dalje, protiv ne imam ja čega ništa pod uslovom, samo da bude ovaj, da bude isto. Da koristite za kolegom? Ma imam ja, da pravda, pa i mene prozivaju. Hoće da vam ja govorim zašto sam ja sve prozvan. Neistinito. Pa imam ja pravda da odgovorim, molim vas. Pustite vi mene, ovaj, ja za ono što kažem snosim punu odgovornost. Jel hoćete da vam ja kažem, pa jel Željka Dragičević iskoristila poziciju 6 miliona maraka digla kredita sa pozicije novinara ovaj, u RTRS? Jel vratila kredit? Evo, istražite. Ako nećete, možda može suvar. Što on, snim nekoga, ono tamo vam. Govorim vam ja. Pa je ona Nada Arlov svu djecu iškolovala na račun stipendija ovaj, po inostranstvu. I što kaže Vasković, evo sad ću ga citirat na radio televiziji Republike Srpske, od botoksa se ne vide, imam pravo da citiram, da se od botoksa kaže ne vidi ovaj lice novinara. Predlažem da se još u bordel boji ofarba studio ili u lila boji, i onda ćemo imati night klub na. Pa kakve vi poruke šaljete sa nekim facama? Hoće i sur silikon onda, molim vas. Treba, pa neće da to moje dijete gleda. Ja plaćam pretplatu za to. I imam pravo da kritikujem to. Ja plaćam pretplatu za to. Silikon nikakve veze sa onim. Okay. Evo, dobro, rekao sam ja. Evo. U svom reagiranju Suzana Rađen-Todorić, potpredsjednica Udruženja novinara Republike Srpske, pozvala je ministra Mektića da ne koristi uvredljiv jezik. Reagovali su Endi Mekgafi, glasnogovornik delegacije Evropske unije u Sarajevu, ured visokog predstavnika, ali i druge političke i javne osobe. OHR je pozvao političare da se suzdrže od zastrašivanja novinara, a delegacija Evropske unije rekla da su ovakve izjave uvrede koje stvaraju lične traume. Udruženje novinara Republike Srpske osuđuje neprimjeran istup i način komunikacije ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića prema novinarima Radio Televizije Republike Srpske. Mi pozivamo ministra Mektića da ne koristi uvredljiv jezik jer to nije dostojno funkcije koju obavlja. Također ministra Mektića, ali i sve ostale političare podsjećamo da svi nosioci izvršne i zakonodavne vlasti kao i svi drugi zvaničnici treba da prihvate osnovni postulat demokratskih društava, a to je da novinari imaju pravo i profesionalnu obavezu da slobodno izvještavaju i javno kritikuju bilo čiji rad. Također pozivamo medije i novinare da sa mnogo više odgovornosti izvještavaju o aktualnim društvenim pitanjima i događajima u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini, jer samo profesionalno i objektivno izvještavanje doprinosi razvoju demokratskog društva. Napad na novinare nije primjeran ni jednom zvaničniku, bez obzira na kojoj poziciji bio i bez obzira o kojoj temi se radilo. Klub novinara Banja Luka je pozvao Ured za reviziju institucija Bosne i Hercegovine da se javno ogradi od verbalnog napada zamjenika glavnog revizora Dževada Nekića na novinarku Glasa Srpske iz Istočnog Sarajeva Željku Domazec zbog teksta koji je objavljen danas u Glasu Srpske. Ukoliko se ovakvi slični napadi ponove od ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića ili zamjenika glavnog revizora Ureda za reviziju institucija Bosne i Hercegovine, klub novinara Banja Luka je najavio da će pozvati sve kolege da bojkotuju njihove konferencije za novinare i ne objavljuju njihove izjave niti saopćenja za javnost. Gledate centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku slijedi Vox Populi. Hvala lijepa. Dobar dan, poštovani gledalci. Prema podacima Centra za istraživačko novinarstvo, 23 funkcionera koja su radila na rukovodećim pozicijama u državnim ministarstvima, dakle ministri, zamjenici, pomoćnici, savjetnici ministara te sekretari ministarstava, dobili su skoro 346.000 maraka na ime otpremnine za odlazak u penziju.
Novac je isplaćen iz budžeta 8 državnih ministarstava u periodu od 2006. godine do danas. Prema zakonu o platama i naknadama u institucijama Bosne i Hercegovine, funkcioneri prilikom odlaska u penziju imaju pravo na otpremninu u iznosu od 6 svojih neto plata. Tako su neki od njih na konto otpremnine u džepove stavili i po nekoliko hiljada eura. Najviše novca dobio je Sredoje Nović, bivši ministar civilnih poslova Bosne i Hercegovine, više od 14.000 eura. Najmanje novca dobio je Drago Bilandžija, koji je bio savjetnik ministra prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine, a dobio je oko 2.000 eura. Živko Marijanac je u martu 2015. godine, predzadnji radni dan na poziciji zamjenika državnog ministra obrane, dobio otpremninu od skoro 13.000 eura za odlazak u penziju. Međutim, on nije otišao u penziju, već na poziciju potpredsjednika Vijeća naroda Republike Srpske. Nisam ja još u penziji, predao sam papire, ali nisu još gotovi. Ja sam samo otpremninu dobio i to je bilo po zakonu. Ljudi se bave politikom i kada dođu na politiku, odnosno tu funkciju, nema tu penzije. Rekao je u razgovoru za CIN Marijanac, ču nema penzije. Pa zašto onda ta otpremnina, logično, banalno pitanje? Ali može im se jer mi to dozvoljavamo. A za 4 rudara rudnika u Kaknju ništa više važno nije. Dok oni uzimaju otpremnine, rudari ginu. Ovo već postaje doslovno nepodnošljivo kad su ti ljudi tačni u pitanju. Te nesreće u rudniku. Samo kad pogledamo opremu sa kojom rade i uslove, sve je jasno. Malo neki period poslije kamenog doba, dok fotelje pojedinaca u kojim sjede koštaju na desetine hiljada maraka, ovi ljudi rade tehnikom od prije 100 godina. Zadnji put kad je poginulo 5 rudara, a evo svi su to već zaboravili, pitan se šta je uradila ta federalna inspekcija, koga je prijavila, ko je odgovoran za smrt, za pogibiju. Halo, poginuli ljudi, neko mora odgovarati, ali mora odgovarati. A onda tužilaštvo, koga su tužili. Doslovno neshvatljivo da niko ne odgovara, niko nije prozvan za nesreću ili nesreće koje, kao što rekao, su nažalost sve učestalije. I dokada? Jer je stvarno moguće da smo tako nisko pali, da ni smrt tih ljudi ne natira institucija da urade nešto. Pa ti rudnici, to su državne svojine. Šta radi ta država? Šta radi iko? Šta će biti sa djecom ovih poginulih rudara? Šta je sa djecom onih koji su ranije poginuli? Da im možda nije obezbjeđeno školovanje u inostranstvu, da možda nisu na spiskovima koje kakvih zaslužnih građana koji napišu jednu pjesmu, otpjevaju par nekakvih folk hitova i dobije status zaslužnog građanina. Zašta si ti zaslužan? Zaslužan je tek toliko da ništa ne radi, a država ga plaća. A djeca ovih ljudi u punom smislu te riječi, kraj sa krajem sastaviti ne mogu. Gdje su sad koalicije, gdje su sad priče za narod, za čovjeka, što ne izađe tu javnost pa kaže se šta dalje s ovim ljudima. Pitanje je kada će se ponovo desiti tragedija, ali ne daj da se smijene ovi koji dođu, da uskoče oni, nekakve pozicije, a sve isto vjerujte. Niti jedan od tih i takvih polusvjetova neće se pojaviti na sahrani, niti obići porodice poginulih. Ne pada im na pamet, nego će ušutiti se, jer vrijeme neumitno gazi sva dešavanja, pa će tako, nažalost, i ovu tragediju samo pokriti crna zemlja. Vraćamo se obje ninfu. Oben info nastavljamo vijestima iz svijeta. Iranski parlament usvojio je historijski nuklearni sporazum postignut sa svjetskim silama. Ovim je okončana debata o tom dokumentu i popločan put promjeni. Za sporazum je glasao 161 poslanik iranskog parlamenta, protiv je bilo 59 poslanika, dok ih 13 nije glasalo, objavila iranska novinska agencija IRNA, prenio britanski BBC. Parlament je međutim također izglasao da će inspektori međunarodne zajednice imati samo ograničeni pristup vojnim lokacijama u Iranu. Glasanje je završeno, odluka je donesena. Sporazum koji je 14. jula nakon višegodišnjih pregovora postignut između zvaničnog Teherana i predstavnika 6 svjetskih sila, predviđa ukidanje sankcija Iranu u zamjenu za ograničavanje iranskih nuklearnih aktivnosti. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda je između 2006. i 2015. godine usvojio 7 rezolucija kojima se od Teherana traži da prestane da proizvodi obogaćeni uran koji može da se koristi za civilne potrebe, ali i za proizvodnju nuklearnih bombi. Iran tvrdi da je njihov nuklearni program isključivo u mirnodopske svrhe, odnosno da služi proizvodnji električne energije. Nakratko se sada vraćamo u Bosnu i Hercegovinu. Organiziranjem poslovnog foruma Coca-Cola je danas obilježila 40 godina poslovanja u Bosni i Hercegovini i 15. godišnjicu ponovne izgradnje punionice u Hadžićima. Poslovni forum Coca-Cola održan je u Sarajevskom hotelu Bristola, okupio je predstavnike ekonomskog, političkog i nevladinog sektora u Bosni i Hercegovini.
Cilj Coca-Colinog poslovnog foruma bio je da se podstakne jačanje saradnje velikih kompanija, vlade i civilnog društva s ciljem osiguranja ne samo privrednog, već i društvenog napretka Bosne i Hercegovine. Na forumu je predstavljena studija socioekonomski utjecaj Coca-Colinog sistema u Bosni i Hercegovini u 2014. godini. Rečeno je da kompanija mora svoje poslovanje prilagoditi lokalnom tržištu, a da je Coca-Cola to upravo uradila. Ovaj rast je rezultat inovacija. Inovacija u smislu da na tržište lansiramo nove proizvode. U isto vrijeme jačamo i poboljšavamo saradnju sa našim dobavljačima i našim partnerima. Ključni je zapravo sastojak, da kažemo, uspjeha kompanije Coca-Cola su ljudi i to je ono što pokriće naš rast iz godine u godinu. Za svaku marku koja je potrošena na proizvode Coca-Cola u Bosni i Hercegovini, 63 peninga zapravo ostaju na tržištu, odnosno u privredi naše zemlje. A ovo je slučaj zato što Coca-Cola koristi lokalnu radnu snagu i koristi lokalne dobavljače. Poslovni forum realizovan je pod pokroviteljstvom Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, Asocijacije poslodavaca Bosne i Hercegovine, Američke trgovinske komore u Bosni i Hercegovini i Vijeća stranih investitora u Bosni i Hercegovini. A sutra u Bosni i Hercegovini oblačno sa kišom. Očekivana količina padavina na jugu i zapadu od 20 do 50 litara po metru kvadratnom, a u ostalim područjima od 2 do 10 litara po metru kvadratnom. Tokom dana postepen prestanak padavina. Vjetar umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera, jutarnja temperatura između 5 i 9, na jugu do 14, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 11 i 17, na jugu do 20 stepeni. Gledali ste OBN Info. U nastavku programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja. Doviđenja.